Premijer Republike Srpske Milorad Dodik i dalje očekuje da će naredne godine početi izgradnja autoputa Banja Luka-Doboj. Ukoliko to ne mogne, austrijska kompanija Strabag, za koju je već svima poznato da ne mogu osigurati kreditna sredstva, Dodik tvrdi da će vlada krenuti u izgradnju autoputa. Iako u vladi Republike Srpske tvrde da je Strabag, kako kažu, još u okvirima koncesijskog ugovora, a da se konačno rješenje poslovnog aranžmana za izgradnju autoputa Banja Luka-Doboj može očekivati krajem januara sljedeće godine, pod velikim znakom pitanja je nastavak saradnje sa ovom austrijskom kompanijom. Podsjećamo, Strabag nije uspio osigurati novac, odnosno kreditna sredstva za ovaj projekat. Ono što je Strabag u ovom trenutku treba da učini, treba da manifestuje svoju financijsku sposobnost, da može da izvrši izvođenje radova na toj relaciji. I ukoliko to Strabag učini, mi nemamo ništa protiv da on nastavi da radi. Ukoliko ne, mi smo slobodni da u određenom periodu angažujemo i druge mogućnosti. Od te druge mogućnosti stoje kao realna. Jedna je od tih da lokalnu građevinsku operativu angažujemo i da pokušamo i da krenemo sa određenim relacijama. Čini se da entitetski premijer ipak priznaje ono o čemu se već duže vrijeme priča, da je posao sa Strabagom zapao u ozbiljnu krizu i po svemu sudeći teško da će doživjeti svoju realizaciju. Inače, vlada je prema ugovoru o koncesiji imala obavezu i da riješi imovinsko-pravne odnose na relaciji Banja Luka-Doboj, koji su prema riječima premijera u 95% slučajeva riješeni. I riješeni su imovinsko-pravni odnosi, preko 35 miliona maraka je uloženo u rješavanje imovinskih odnosa. Koliko bi koštao Republiku Srpsku da bez Strabaga krene u izgradnju autoputa Banja Luka-Doboj, u ovom trenutku u vladi vjerovatno niko i ne zna ili ne želi u javnost izaći s približnom procjenom. Ono što se zna da je dionica u dužini od 5,7 km Banja Luka-Klašnice prema Bosanskoj Gradišci po kilometru koštala oko 11,5 miliona eura. Također se zna da je SIPA, tužilaštvu Bosne i Hercegovine, podnijela krivičnu prijavu protiv više osoba za postojanje osnovane sumnje u kriminalne radnje prilikom pripreme izvođenja radova na autoputu Banja Luka-Bosanska Gradiška.